U odnosu na 2016. godinu, Tuzlanskom kantonu će u ovoj godini pripasti 16,27% sredstava Federacije Bosne i Hercegovine prikupljenih po osnovu PDV-a, odnosno manje za 1.350.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prošlu godinu. To je svojevrsni udar za naš kanton, ističe ministar financija. Naravno, ja ne znam da li su projekcije koje su nama dostavljene u novembru 2016. godine, koje su nam na neki način bile i odrednice kad su u pitanju indirektni i direktni porezi za budžet za 2017. godinu, inkorporirale u sebe ove podatke ili će tek ove korekcije doći u narednim projekcijama. Mi smo dobili u ovim projekcijama iz novembra mjeseca da je prihod po osnovu PDV-a za Tuzlanski kanton u 2017. projiciran na iznos 200.300.000 maraka. Ukoliko se ovo koriguje za ovaj iznos po ovom pustu, to bi značilo neki 198.500.600.000 maraka. Novo uputstvo za raspodjelu javnih prihoda od indirektnih poreza za kantone i općine koje je donijelo Federalno ministarstvo financija korigovano je na osnovu broja stanovnika i učenika u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona. Ministar financija naglašava kako je vlada Tuzlanskog kantona već poduzela odgovarajuće korake po ovom pitanju. Mi smo već na neki način razgovarali sa premijerom federacije koji je bio u posjetu Tuzlanskom kantonu nedavno i već smo pominjali opet zakon o pripadnosti javnih prihoda. Evo vidimo u medijima da bi on na neki način trebao biti u proceduri u prvom kvartalu 2017. godine i da bi trebao u parlamentu biti do polovine 2017. godine. Mi se nadamo da će pozicija Tuzlanskog kantona po ovom zakonu biti nešto povoljnija i bolja nego što je sad. Osim navedenog, skrenuli smo pažnju i na revidiranje mehanizma otplate vanjskog duga. Ministar financija Jakup Suljkanović podsjeća da nisu pravedne odredbe zakona o dugu, zaduživanjima i garanciji u Federaciji Bosne i Hercegovine, po kojima svi kantoni učestvuju u otplati vanjskog duga, bez obzira na to jesu li zaduženi.